Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu Dželešanu na svim blagodatima i nijametima koje nam je podario. Neka su salavati i salami na Muhammeda i Rasula sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častu porodicu, ashabe, na sve one muslimane i mu'minke koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin. Ja vam bih admin. Evo, draga braćo i sestre u islamu, pošto smo prethodnih dana i noći, sinoć u Bošnjačkom centru u Richmond Hillu, prošlog vikenda u mom džematu, večeras ovdje u vašem džematu, govorili na temu o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i na taj način uvećavali ljubav prema njemu, uvećavali čežnju za njim. Ja se nadam da smo makar jedan trun uvećali tu žudnju i čežnju za našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I zaista je velika čast biti dio umeta njegovog. I zaista je velika čast i moramo biti zahvali Allahu Dželešanu posebno što je baš nas izabrao da mi budemo muslimani, da mi budemo vjernici i da mi budemo ti koji će donositi selavate i selame na najodabranije biće koje je ikada kročilo ovim dunjalukom. Zaista, koliko je civilizacija, koliko je ljudi, koliko će ljudi do sudnjeg dana proći, Allah je izabrao nas, mene i tebe, dragi brate, draga sestra, da mi budemo ti koji će vjerovati u Allaha i da mi budemo ti koji će voliti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji će osjećati poslanika u našim životima, makar i nikada ga u životu ne vidjeli. Kažu šejhovi da im se dešavalo i raznih događaja, ali nijedan događaj nije bio poput jednog pitanja, jednog zahtjeva, jednog mladića, kada je zvao šejha i kaže mu, moja majka je mnogo bolesna. Kaže, možeš ti doći da proučiš, da vidiš u kakvoj situaciji. Kaže, niti jede, niti pije, evo, već 2-3 dana. Šejh se odlučio da posjeti svoju džematiku, što je obaveza svih nas, da vidi šta to nije u redu sa njegovom. Pa je otišao u to obližnje selo, u jednoj staroj kući, ušao unutra, nazvao selam i počeo pričati sa tom hanumom u čemu je stvar, što ona niti jede, niti pije, zbog čega je zapala u tu bolest. A ona mu odgovori, kaže, vallahi, svake večeri kada zaspim, sanjam poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, toliko godina je prošlo i toliko godina je proživjela da je svaku noć sanjala poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, samo jedne noći joj nije došao u san. I to je nju toliko uvrijedilo, to je nju toliko rastužilo da je ona zapala u bolest, niti jede, niti pije. Toliko se prepala da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije se naljutio na nju. Zamislite vi, draga braće, dragi džemate, kako mi moramo uvećati tu ljubav i tu čežnju i žudnju za našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Zaista je svaku mogućnosti donositi selavate i selame na njega. Ne mora to biti samo u džamiji, ne mora to biti samo jednom godišnjem. Ne mora to biti samo kad smo pod abdestom, jer to može biti kada uđemo u auto, kada uđemo u voz. Posebno u voz, ja sam baš 3 mjeseca putovao, nešto sam radio u Manhattanu, baš u voz kada uđeš, imaš vremena za sve i da čitaš i da zikriš i sve živo. Znači, nemojte propustiti vrijeme samo da vam prođe spavajući i razmišljajući o nekakvim dunjalučkim bezvrijednim stvarima. Već učite zikr, a posebno donosite selavate i selame. Najodabranije biće, zamislite, koje ikada kročilo ovim dunjalukom, a to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ja također učim dovu za ovo dijete, onom i kojeg se pravi i uči ova akika, i molim Allaha Dželešanu da se
sva naša djeca, ako Bog da rađu u dinu i imanu, sa šehadetom, da svi zajedno živimo sa šehadetom i da ako Bog da svi zajedno napustimo ovaj prolazni svijet sa šehadetom. Assalamu alaikum.